Docent dr. Aleksandra Paladin, muzikolog, diplomirala i magistrirala na katedri za muzikologiju i etnomuzikologiju Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu. Doktorirala na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu u oblasti studije medija. U zvanju docenta predaje na Fakultetu savremenih umetnosti u Beogradu. Deluje kao urednik za umetničku muziku Radio Beograda 1. Za potrebe televizije ostvarila se kao scenarista, voditelj i muzički urednik 4 serijala u oblasti muzike. Bavi se i muzikološkim radom, temama u oblasti teorije medija, pedagogije, srpske muzičke istorije i istraživanjima iz domena primene muzike u medicini. Jedan je od osnivača i glavni odgovorni urednik revije Muzika klasika, prve revije za umetničku muziku u Srbiji i umetnički direktor festivala Muzika klasika Light. Autor je udžbenika za predmet muzička kultura za osnovne škole i gimnazije i knjige Dečiji hor Radio-televizije Srbije Izazov koji hrani nadahnuće. Recenzent je mnogih štampanih izdanja iz oblasti muzike, bavi se muzičkom kritikom, radila je muziku za pozorišne predstave i film. Dobitnica je zlatne značke Kulturno-prosvetne zajednice za nesebičan, predan i dugotrajan rad i stvaralački doprinos u širenju kulture, kao i priznanje Zlatni Beočuk Kulturno-prosvetne zajednice za doprinos kulturi Beograda.